Za potrebe Policijske uprave Kraljevo konkurs je raspisan za 15 policijskih službenika za radno mesto policajac, a 8 polaznika za radno mesto saobraćajnog policajca za poslove saobraćajnih nesgoda. Ovaj konkurs za upis 1100 polaznika Centra za osnovnu policijsku obuku u Sremskoj Kamenici raspisalo je Ministarstvo unutrašnjih poslova i odnosi se za potrebe više lokalnih samouprava. Neki od opštih uslova konkursa su da je kandidat državljanin Republike Srbije, da ima prijavljeno prebivalište na teritoriji Republike Srbije najmanje jednu godinu neprekidno pre dana podnošenja prijave, da ima prijavljeno prebivalište na području organizacione jedinice za koju se raspisuje konkurs, da nema manje od 18, a više od 24 godine starosti do dana zaključenja konkursa ili ukoliko je svršeni student kriminalističko-policijskog univerziteta, da nema više od navršenih 27 godina starosti, da ne postoje bezbednosne smetnje u skladu sa zakonom o policiji. Ostale informacije u vezi konkursa kao i same obuke, svu potrebnu dokumentaciju za prijavu na konkurs možete dobiti u nadležnoj policijskoj stanici, odnosno ispostavi, ili se možete bliže informisati na sajtu www.copo.edu.rs. Policijski službenici će i narednih dana biti na Gradskom trgu u Kraljevu od 12 do 14 sati, gde će svi zainteresovani građani moći da dobiju detaljne informacije oko konkursa. Konkurs je otvoren do 29. decembra.